Dobro veče. Ovo je dnevnik. Vijesti dana. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo određenje pritvora za Radončića zbog udruživanja radi činjenja krivičnog dijela, ometanje rada pravosuđa i davanja nagrade za trgovinu uticajem. Apel suda Bosne i Hercegovine. Prestanite. Pritisak je dostigao granicu nepodnošljivosti. Analiza CCI-a i Transparency Internationala. Sve nam je gore. Obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je određenje jednomjesečnog pritvora za Fahrudina Radončića, predsjednika SBB-a i delegata u Državnom domu naroda. U poslije podnevnim satima počelo je ročište na sudu Bosne i Hercegovine, gdje je tužilaštvo počelo iznositi razloge zbog kojih traži pritvor. Ispred zgrade suda i tužilaštva je naša Antonija Avram. Antonija, da li je završeno ročište i šta si doznala? Ročište još uvijek traje već više od 3,5 sata. Ono što se sada zna 2 dana nakon uhićenja Fahrudina Radončića jeste što to, zašto tužiteljstvo konkretno sumnjiči Radončića. Na samom početku ovoga ročišta sutkinja za prethodni postupak Tatjana Kosović pročitala je te razloge, te navode tužiteljstva. Ono ga sada sumnjiči za udruživanje radi činjenja kaznenih dijela, zatim ga sumnjiče za ometanje rada pravosuđa i ometanje rada pravosuđa po više članaka kaznenog zakona, ali i davanje nagrade za trgovinu utjecajem. To su dakle ta kaznena djela za koje se trenutno sumnjiči Fahrudin Radončić. Njegova obrana već na samom početku ovoga ročišta zatražila je izuzeće postupajućeg tužitelja Bože Mihajlovića. Rekli su da su na jučerašnjem saslušanju tužiteljstvu s njim imali određenje konflikte, međutim sutkinja je rekla kako je ovo hitan postupak i kako takve odluke donosi isključivo glavni tužitelj, pa u ovom trenutku neće biti udovoljeno tom njihovom zahtjevu. Obrana je također zahtijevala, odnosno tražila da se skine oznaka tajnosti sa iskaza koji je ranije dala Azra Sarić, inače svjedokinja u procesu koji se na Kosovu vodi protiv Nasera Keljimendija. Obrana također traži da se sa suda na Kosovu dobije, da se izuzme njen iskaz koji je posljednji dala, kako bi se vidjelo što je govorila prije, što je govorila poslije, da li je bilo izmjena u tom iskazu, ali također obrana se odmah i požalila jer je zbog proširenja cijele ove istrage i sumnje koje stavljaju na teret Fahrudinu Radončiću, da jednostavno nisu imali dovoljno vremena ni iščitati svu dokumentaciju, vjerovatno ni dovoljno se pripremiti, a kako su rekli, neposredno prije početka ročišta dobili su vrlo obimnu dokumentaciju koju nisu primili prije ovoga početka jer jednostavno nemaju vremena sve to analizirati pa će je primiti nakon toga, nakon ročišta. U ovim trenucima još uvijek traje iščitavanje razloga tužiteljstva zbog kojih traže pritvor za Fahrudina Radončića. Oni su te svoje razloge napisali na oko 120 stranica. Na tim stranicama uglavnom su transkripti presretnutih telefonskih razgovora koji su vodili osumnjičeni ovom predmetu i Fahrudin Radončić, Bakir Daudbašić, ali i Bilsena Šahman i oni između sebe, ali i sa drugim osobama. Sutkinja je u jednom trenutku čak zbog obimnosti toga materijala pitala da li je moguće pročitati neke skraćene verzije, da li je moguće reducirati sadržaj koji se čita ovdje u sudnici suda Bosne i Hercegovine. Međutim, tužiteljstvo je reklo da oni žele pročitati sve te, sav taj materijal jer je on vrlo bitan za ovaj proces koji sam ima po njihovim riječima veliku važnost. Tako dakle, ročište još uvijek traje, trenutno tužiteljstvo daje svoje dokaze za određivanje mjere pritvora, a tek nakon toga i obrana će reći svoje. Hapšenje Radončića bio je razlog i održavanja sastanka visokih delegacija SDA i SBB-a. Antonija? Da, još od samog uhićenja Fahrudina Radončića odmah se počelo govoriti o sudbini koalicije u kojoj su i SDA i SBB i to je bio jedan od razloga zbog kojih, odnosno to je bio glavni razlog zbog kojeg su visoka izaslanstva SDA i SBB-a u zgradi državnog predsjedništva danas oko podne i održali ovaj sastanak. Nakon toga sastanka predsjednik SDA Bakir Izetbegović među ostalim je rekao kako je ovo uhićenje veliki i ozbiljen udarac i za koaliciju u kojoj su dvije stranke, ali i za reformski put naše zemlje
zemlje, ali udarac i celokupnom stanju u bošnjačkom korpusu. Međutim, isto tako je rekao da on smatra da ova koalicija nema alternativu i da će je nastojati očuvati. Među ostalim, do predsjednik SBB-a Mirsad Džonlagić rekao je kako je SBB puno uložila u to da se popravi stanje u Bosni i Hercegovini, a da će ova situacija na neki način vjerojatno sve to ugroziti. Iz SDA ističu da se hapšenje može odraziti na stanje u zemlji, ali naglašavaju da ova koalicija trenutno nema alternativu. Fahrudin Radončić dao je značajan doprinos poboljšanju prilika u Bosni i Hercegovini, a ima i jaku podršku biračkog tijela i o tome bi se trebalo voditi računa prilikom donošenja odluke o pritvoru, ističu u SDA. Hapšenje gospodina Radončića je definitivno zadalo jedan jak udarac koaliciji koji se može jako loše odražiti na stanje u zemlji, na stanje u bošnjačkom korpusu, na usporavanje reformskog kursa Bosne i Hercegovine, ekonomskog oporavka zemlje. Da bi se Radončić trebao braniti sa slobode, ističu i u SBB-u. Dodaju da je hapšenje zakompliciralo već dovoljno kompliciranu političku situaciju u zemlji, te da je sve ovo smišljeno napravljeno. Mi zaista mislimo da je ovo neko učinio kome ne odgovara sve ono što odgovara narodu u Bosni i Hercegovini, zašto smo se mi svi zalagali i trudili da konačno iz Bosne i Hercegovine krene jedna pozitivna priča. Ovo je potpuno nedopustivo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine Fahrudina Radončića sumnjiči i za imenovanje Nermane Hadžijahić za ambasadoricu Bosne i Hercegovine u Sloveniji. Predsjedništvo ju je kao kadar SBB-a imenovalo na prijedlog Izetbegovića. Upitan šta će uraditi ako ga tužilaštvo pozove kao svjedoka u ovom slučaju, odgovara. I rado ću se odazvati. Na upit novinara Izetbegović je prokomentirao pojedine medijske natpise da su kadrovi SDA, ministar unutrašnjih poslova Federacije Aljoša Čampara i potpredsjednik SDA Asim Sarajlić odgovorni za hapšenje Fahrudina Radončića. Odluke o hapšenju gospodina Radončića se ne donose u SDA, nego u tužilaštvu. Dakle, nikako mi nije u interesu bilo da se ovakva stvar desi. Niti ikome ko je odgovoran u ovoj državi i u ovoj najodgovornijoj bošnjačkoj stranci. Ovo nije bilo u interesu. Ovo nas je vratilo unazad i ko zna hoćemo li se može poslije ovoga pokrenuti. Zasebnim saopćenjima danas su se oglasili i prozvani Čampara i Sarajlić. Čampara navodi da je njegov odnos sa Izetbegovićem odličan i baziran na potpunoj podršci i povjerenju. Slično ističe i Sarajlić. Ne postoji nikakav sukob u SDA, a posebno ne sa predsjednikom Izetbegovićem. U oba saopćenja izražava se i podrška koaliciji SDA-SBB. Evo u ovim trenucima data je još jedna pauza na ročištu za prijedlog o mjeri pritvora za Fahrudina Radončića. Tužiteljstvo, kako doznajemo, ima pročitati još oko 20 strana svoga materijala, razloga zbog kojih traže pritvor za Fahrudina Radončića. Nakon toga će biti još jedna pauza, a nakon nje će tek obrana početi svoje izlaganje, tako da evo jasno da će cijelo ovo ročište još potrajati. No u svakom slučaju, nakon što jedna i druga strana večeras kažu svoje, sud Bosne i Hercegovine ima 24 sata da odluči o tome, a evo podsjetimo da taj rok ističe sutra oko 14 sati, jer je Fahrudin Radončić u nadležnost tužiteljstva može biti, odnosno suda može biti oko 24 sata. Antonija, hvala na informacijama. A sud Bosne i Hercegovine duboko je zabrinut, kako navode, zbog atmosfere koja se u javnosti kreira posljednjih dana, a kojom se ova institucija nastoji politizirati, a rad njenih sudija derogirati. Sve pritiske na rad ove institucije smatraju neprihvatljivima i traže da oni prestanu. Iz suda Bosne i Hercegovine u saopćenju za javnost ističu kako sudije ovoga suda trenutno rade u teškim uvjetima, jer intenzitet pritisaka koji dolazi sa više strana počinje prevazilaziti granice podnošljivosti. Apelujemo na sve one koji su se proteklih dana odvažili iznositi neosnovane i ničim utemeljene optužbe na rad suda Bosne i Hercegovine da se suzdrže od neprimjerenih komentara koji nanose veliku štetu kako pravosuđu, tako društvu i državi uopšte. Iz suda Bosne i Hercegovine traže od onih koji dolaze iz različitih segmenata društva, a neosnovano se smatraju kompetentnima za komentiranje rada državnog pravosuđa, da se suzdrže od miješanja u posao suda koji podrazumijeva provođenje zakona države Bosne i Hercegovine. Pored toga, pritisak koji se na sud Bosne i Hercegovine vrši zbog predmeta Naseru Orića potpuno je neprihvatljiv i mora odmah prestati. Izuzetno je teško raditi u uslovima u kojima se na ovako otvoren način nastoji uticati na sud.
Iz suda su apelirali na udrugu Majki Srebrenice koje traže oslobađajuću presudu, kao i na one koji traže osuđujuću, da se ne miješaju u rad pravosuđa. Isto se traži i od udruge Zelene beretke, ratnih vojnih invalida, kao i od Saveza logoraša regije Birač. Sudije neće ustuknuti pod ničim pritiscima, poručuju iz suda Bosne i Hercegovine. Zbog, kako navode, nezapamćene zloupotrebe institucija s ciljem vršenja pritiska na rad pravosudnih organa, zajednički su se oglasili i SDP i DF. Svaki vid pritiska najviših zvaničnika, naročito članova predsjedništva i pojedinih članova vijeća ministara Bosne i Hercegovine, drugih institucija i političkih predstavnika na sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine mora odmah prestati. U saopćenju dvije stranke navodi se da praksa blokade rada zakonodavnih i izvršnih institucija zbog hapšenja Fahrudina Radončića mora odmah biti obustavljena, jer to predstavlja najteži oblik vršenja pritiska na rad pravosudnih organa i pokušaja stvaranja atmosfere haosa u državi. Uz podršku radu tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine očekuju njihov profesionalan rad na temelju Ustava i zakona. Istovremeno traži da se zakonom omogući održavanje vanrednih izbora ove godine zajedno sa lokalnim. Pred zakonom trebamo svi biti isti, bez obzira da li smo dio vlasti ili opozicija. Dakle, tu je sadržani moj odgovor. Ja se iskreno nadam da ovo što smo imali priliku čuti od aktuelne koalicije, bar u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno dijela iz Federacije, kad govorimo o državnom nivou, a to je od SDA, SBB-a i HDZ-a, da su neopredeljeni da održe koaliciju i da koalicija nastavi rad. Ja se nadam da je njihova namjera iskrena. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović sastao se sa američkom ambasadoricom Maureen Cormack. Uz čestitku zbog objave datuma podnošenja zahtjeva za članstvo u Evropskoj uniji, razgovarano je i o narednim koracima ka Uniji i NATO savezu. Između ostalog, na sastanku su podržani prijedlozi i aktivnosti čiji je cilj proširenje strukturalnog dijaloga kako bi bio što svrhovitiji. Naglašen je ključan značaj pravosudnog sistema za vladavinu prava, a potom i za ulaganja koja su pokretač privrednog razvoja. Zajednička je ocjena kako je nužno uložiti dodatne napore na izgradnji racionalnog, efikasnog i nezavisnog pravosuđa u Bosni i Hercegovini. Transparency International Bosne i Hercegovine predstavio je rezultate indeksa percepcije korupcije za 2015. godinu. Naša zemlja nazaduje. Ponovo se nalazi ispod Hrvatske, Crne Gore, Makedonije i Srbije. Od zemalja regije jedino je Kosovo ispred Bosne i Hercegovine na listi od 168 zemalja uključenih u istraživanje. Korupcija sa sobom nosi ugrožavanje ljudskih prava, potpunu neefikasnost institucija, produbljivanje siromaštva i povećanje nezaposlenosti. Bez ikakve dileme, Bosna i Hercegovina gubi bitku sa korupcijom, jer ne postoji organiziran napor u zemlji da se ovaj veliki problem stavi pod kontrolu, kažu iz Transparency International organizacije. Ove godine ukupna prosječna ocjena koju je Bosna i Hercegovina dobila je 38, dakle daleko ispod prosjeka, i nalazi se na 76. poziciji od 168 zemalja. Sva moć se nalazi u rukama nekoliko političkih lidera koji suvereno kontroliraju sve institucije. Korupcija je način upravljanja ovom zemljom. Procesuiranje političke korupcije je svedeno na incident. Kaznena politika je apsolutno neodgovarajuća za krivična djela koja nastoji da suzbije, odnosno da sankcioniše. Blagovčanin je prokomentirao i situaciju nastalu nakon hapšenja predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića. Izjave koje dolaze s najviših vrhova vlasti su nedvosmisleno pritisak. I ukoliko imate kvalifikaciju koja dolazi od šefa države u slučaju koji vi vodite kao tužilac, pa kako drugačije biste vi shvatili nego kao pritisak? U Transparenciju smatraju da sami ovaj problem ne možemo riješiti bez pomoći međunarodne zajednice, a ni pozitivnog reformskog ishoda neće biti ukoliko se korupcija ne smanji. Petina reformske agende je provedena, efekti su neosjetni, a vladavina prava je na kritičko niskom nivou. Podaci su iz izvještaja Stanje nacije koji je uradio CCI. Najlošiji na evropskim listama smo kada je u pitanju stopa neaktivnog stanovništva. Plate u javnoj administraciji su veće za čak 57% u odnosu na realni sektor, a potrošačka korpa je dvostruko skuplja u odnosu na plate i penzije.
Petina reformske agende je provedena, efekti su neosjetni, a vladavina prava je na kritično niskom nivou. Podaci su izvještaja stanje nacije koje je uradio CCI. Sam proces usvajanja agende bio je netransparentan, a zakoni u većini slučajeva su usvojeni u hitnoj proceduri, što je potpuno pogrešno, mišljenja su u CCI-u. Tek petina mjera iz reformske agende i pratećih akcionih planova je donesena u vladama, odnosno u parlamentima. 8% je u proceduri. 72% mjera uopće nije razmatrano. Najlošiji na evropskim listama smo kada je u pitanju stopa neaktivnog stanovništva. Pola radno sposobnog stanovništva nije aktivno na tržištu rada. Plate u javnoj administraciji su veće za čak 57% u odnosu na realni sektor. Tokom 5 godina prosječna penzija je porasla za manje od 8%, odnosno za 27 maraka. Plata za 3%, odnosno za 22 marke, a potrošačka korpa za 3%, što je 57 maraka, čime u stvari realno dvostruko više rasla potrošačka korpa u odnosu na plate i penzije. Životni standard u prošloj bio je lošiji nego 2010. godine. Bosna i Hercegovina se već 2,5 godine nalazi u zoni deflacije, što je dokaz izostanka potrebnog ekonomskog rasta. O sudovima i tužilaštvima Arapović kaže da je njihova efikasnost u procesuiranju korupcije i privrednog kriminala izuzetno niska, što se odražava na gotovo sve sfere društva i evropski put. Na prijedlog okružnog tužilaštva u Doboju određen je jednomjesečni pritvor za Vojkanu Bogojević iz Trnjana kod Doboja i još 3 muškarca. Podsjećamo, Vojkana Bogojević je uhapšena zbog sumnje da je ubila 2 novorođene unučadi, te da je svoju kćerku, inače osobu sa smetnjama u razvoju, natjerala da ubije još 1, a 3 muškarca zbog sumnje da su seksualno napasovali nemoćnu osobu. Do sada su izvađeni posmrtni ostaci 2 bebe. Stanovnici Trnjana, naselja udaljenog 20 km sjeverno od Doboja, danas nisu bili raspoloženi za razgovor. Nisam ništa ni vidjela ni privjetila. E, ja sam daleko. Nisam, što kaj, ne mogu u grijeha, ne znam. Nisam, ne znam. Ja sam sve da prič, ja sam dali isto, ne znam. Vijugavim šumskim putem dolazimo do kuće Bogojevića. Komšije nam pomažu da je pronađemo. Zadnja, ona žuta, vidi dole. Iskren dole. Nisam kud išla, oće stara žena, nisam kud išla, pojma nema. Ako znam ova zemlja, i joj znam. Pred kućom gdje se desio zločin, zatičemo domaćina. Sinoć i jutros u Šipražju ispod kuće izvađeni su, kaže, skeletni ostaci za koje se sumnja da pripadaju ubijenim bebama. Pa kaže da su našli. Tri. Nisu tri, dvije. Kažu da su našli 2, a za sve će doći. Milivoje tvrdi kako nije znao za ubijstva njegovih novorođenih unučića. Malo sam kod kuće, idem na dnevnice, radim, žena je više sa, što se tiče toga, sa njom bila, sa toj mojim sanjem. I šta sad, Milivoje, valja nastav živjet? Valja šta ću, eto. Evo, dijete imam, školujem dijete, ranim i radim i šta ću. Znam ja kako je men. Ne mogu više da pričam. Ništa više nemam, eto. Hvala. Uz Vojkanu Bogojević na prijedlog tužilaštva Okružni sud u Doboju je odredio jednomjesečni pritvor i za Žarka Cvjetića, Vida Jankovića i Radeta Bogojevića, koje se tereti za krivično djelo obljuba nad nemoćnom osobom. Danas je trebalo početi suđenje bivšim čelnicima Grasa Ibrahimu Jusufraniću i Branislavu Petroviću za višegodišnje nezakonito poslovanje u ovom javnom preduzeću. Međutim, suđenje je prekinuto zbog zahtjeva tužilaštva za izuzeće predsjedavajuće sudskog vijeća Indire Jahić zbog njene povezanosti sa optuženima. Suđenje bivšem direktoru Grasa Ibrahimu Jusufraniću i bivšem direktoru marketinga Branislavu Petroviću, optuženim za krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja, čime su oštetili preduzeće Gras i budžet kantona Sarajevo za blizu 900.000 maraka, prekinuto je prije nego je i počelo. U skladu sa istaknutim zahtjevom za izuzeće mene kao predsjednika suda, tražim rješenje, postupak se prekida do donošenja odluke o podnijetom zahtjevu za izuzeće. Odluka predsjedavajuće sudskog vijeća Indire Jahić uslijedila je nakon zahtjeva kantonalnog tužilaštva za njeno izuzeće. Naime, sutkinja Indira Jahić je supruga bivšeg uposlenika Grasa i Zedina Jahića, kojeg je zaposlio upravo Jusufranić u vrijeme dok je bio direktor Grasa. Poštovanje i zahvalnost prema osobi koja je primila najbližeg člana vaše porodice u radni odnos,
a to je u konkretnom slučaju optuženi Jusuf Ranić Ibrahim, ukazuje na postojanje ličnog interesa porodice Jahić prema optuženom Jusuf Ranić Ibrahimu, što opravdano izaziva razumnu sumnju u nepristrasnost predsjednika vijeća sudije Indire Jahić. Advokati optuženih imali su primjedbu na zahtjev tužilaštva, koji je prema njihovom mišljenju dostavljen prekasno. Osnov za izreče po tački F može se staviti prije otvaranja glavnog pretresa. U suprotnom će se odbaciti, to je važeći ZKP, jedino ako ne izmislimo sad neki novi ZKP. Tužilaštvo je iznenađeno time što je predsjednica sudskog vijeća dopustila prigovor odbrani, iako to nije predviđeno ZKP-om, te očekuju da će se kolegi sudija što prije očitovati o izuzeću sutkinje. Nakon što je naša zemlja prihvatila Tarika Mahmuda Ahmeda S. Savaha iz Gvantanama, on se nalazi pod kontrolom državnih sigurnosnih agencija. Imao je državljanstvo Bosne i Hercegovine, ali mu je oduzeto, rekao je direktor službe za poslove sa strancima. Pošto su to povjerljive stvari, dovoljno ovo, znači u Bosni i Hercegovini je pod kontrolom je bezbednosnih agencija i to je sad za sad sve što vam mogu reći. Ostavka francuske ministrice pravde Christiane Taubira je prihvaćena. Potvrđeno je iz kabineta francuskog predsjednika, a zamijenit će je Jean-Jacques Urvoas. Ostavka ministrice stiže u trenutku dok se u parlamentu priprema debata o kontraverznoj ustavnoj reformi koja bi omogućila da se osobama osuđenim za terorizam u određenim okolnostima oduzme francusko državljanstvo. Taubira je izražavala rezervu prema ovom planu za razliku od njenog nasljednika koji slovi za žestokog zagovornika takvih reformi. Napuštam vladu zbog velikih nesuglasica. Izabrala sam da budem vjerna sebi, svojim obavezama, svojim bitkama i odnosima s drugima. Postoji potreba za kolektivnom etikom. Kada je neko u službi Francuske, onda mora staviti zemlju na prvo mjesto. Christiane Taubira je odlučila voditi se onim što misli. To je častan izbor i suzdržat ću se od komentara. Virus Zika, potvrđen kod jednog muškarca iz Danske koji je boravio u Meksiku i Brazilu, nije prvi takav slučaj u Evropi. Saopćeno je iz Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti. Slučajevi tog oboljenja potvrđeni su i u Njemačkoj, Velikoj Britaniji, Švedskoj te Švicarskoj. Rezultati analiza pokazali su da je jedna osoba zaražena Zika virusom u Danskoj, riječ je o osobi koja je boravila u Meksiku i Brazilu. Zdravstveni zvaničnici Arhusa, drugog po veličini grada u Danskoj, navode da se pacijent javio ljekarima zbog temperature i bolova u mišićima. Pacijenta smo testirali na Zika virus, testovi su bili pozitivni, pacijent je pušten iz bolnice, ispitali smo mnoge koji su putovali. Za virus Zika trenutno ne postoji vakcina ni lijeka, prate ga simptomi gripe i osipa koji prođu nezapaženo u čak 70 do 80% slučajeva. Virus Zika je virus koji se na ljude prenosi putem ujeda zaraženog tigrastog komarca koji se može naći u različitim dijelovima svijeta, od Amerike, Afrike i Azije pa do pacifičkih otoka. Virus je veoma opasan za trudnice, djeca se rađaju sa oštećenjima mozga što može dovesti i do smrti. Ovo je rana faza širenja virusa. Trenutno imamo ograničenu količinu informacija o tačnim detaljima o tome kakvu virus interakciju ima sa trudnim ženama da uzrokuje te probleme. Naučnici virus povezuju sa oštećenjima mozga više hiljada novorođenčadi u Brazilu gdje je oko milion zaraženih i gdje je proglašeno vanredno stanje. Brinula sam se tokom trudnoće, ali sam bila spremna. Doktori su veoma rano postavili dijagnozu. Do sada se virus Zika pojavio u 23 zemlje. Ministarstva zdravstva pojedinih zemalja savjetovala su da se trudnoće po mogućnosti za sada odgode. Dilema roditelja u Bosni i Hercegovini, vakcinisati dijete ili ne? Izbor ili zakonska obaveza? Šta je vakcina? Ključ u prevenciji zaraznih bolesti ili okidač za određene bolesti? O kvalitetu vakcina u Bosni i Hercegovini, šta kažu roditelji, epidemiolozi i pedijatri? Kako napraviti pravi izbor? Odgovorite ljudima na programu Federalne televizije odmah nakon Dnevnika 2. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na gradskom groblju u Trebinju obilježene su 23 godine od tragične smrti 26-godišnjeg Srđana Aleksića, kojeg su četvorica srpskih vojnika ubila na gradskoj tržnici jer je branio prijatelja i sugrađanina Bošnjaka Alena Glavovića. Njegovo djelo, kako je istakao i gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević, treba da bude primjer budućim generacijama. Srđanova pogibija je osvijetlila i vratila plavetnilo neba Trebinju. Mislim da je to tako bilo. Zamislite Bruku da na sred pijace gdje
nekoliko stotine ljudi gleda kako ubijaju mladoga momka samo zato što se zove Alen. Bila bi bruka velika. To je jedinstven čin koji je opšte metež rata Bosni i Hercegovini izdigao se iznad svega i postao čovjek, kao što reče njegov otac. I moja poruka jeste danas svim generacijama širimo ljubav, a ne mržnju. Beograd se danas stavio na listu gradova koji su davanjem ulice odali počast Srđanu Aleksiću, Trebincu koji je braneći svog prijatelja Alena Glavovića platio svojim životom. Ova odluka se inače čekala pune 3 godine. Prije tačno 23 godine Srđan Aleksić dao nam je svima lekciju iz ljudskosti i hrabrosti, a nakon 23 godine Beograd se Srđanu odužio i posvetio mu dio ulice Ivana Ribara. Meni je drago što se Beograd upisao u red gradova koji imaju ulicu Srđana Aleksića, imaju i Novi Sad, i Pančevo, i Sarajevo, i Tuzla, i Trebinje i verujem da će mnogi drugi gradovi u regionu u znak poštovanja prema onome što uradio Srđan Aleksić naprosto jednu ulicu posvetiti njemu i na taj način sačuvati sećanje na njega. Velika je to stvar, to u stvari pokazuje da ovi ljudi ovde i Beograd i cela Srbija su prepoznali plemenitost Srđana Aleksića i znaju da cene u stvari tu poruku koju nam je Srđan tim svojim delom i preneo, to je da je pre svega i najbitnije biti čovek. Sama odluka donešena je u posljednji čas pred još jednu godišnicu, što je iznenadilo i inicijatore ideje, kao i rodbinu koja je dobrim dijelom ipak stigla na ovaj događaj. Otac Rade ostao je u Trebinju. On je branio čoveka, nije branio ni Srbina, ni muslimana, branio je čoveka, čovečanstva. I to ostaje kao trajna poruka ljudskoj istoriji, ljudskom rodu, slobodi i demokratiji. Evo konačno, pa mogu i da kažem, zatvorili smo krug time što je i Beograd dobio ulicu po Srđanu Aleksiću. Ipak koliko tragičan i tužan trenutak za sve nas, sa jedne strane smo zadovoljni i drago nam je što je to ipak posle toliko vremena i toliko godina još uvek ga ljudi pamte. Nakon 3 godine, nakon što je Skupština grada Beograda usvojila odluku da se ova ulica preimenuje u ulicu Srđana Aleksića, Srđa je konačno dobio istu. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih naroda koja je usvojena 2005. 27. januar se u cijelom svijetu obilježava kao Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. U znak pijeteta prema nevino stradalima za vrijeme Drugog svjetskog rata koji su nacisti ubili samo zato što su bili Jevreji, Centralna komemorativna akademija u organizaciji Vijeća ministara Bosne i Hercegovine te jevrijske zajednice u našoj zemlji održana je u Sarajevskoj jevrijskoj opštini. Moj užas od zaborava veći i od svega što sam prisiljen pamtiti svaki dan. Riječi su italijanskog Jevreja Prime Levija koji je preživio Auschwitz. Ali i nakon više od 7 decenija, koliko je prošlo od 27. januara 1945. kada je Sovjetska crvena armija oslobodila najzloglasniji nacistički logor smrti, svijetu nedostaje znanja. Kako prepoznati i zaustaviti zločin? Zato korak dalje od jednogodišnjih rituala sjećanja na 6 miliona stradalih u holokaustu, među njima i 10.500 bosansko-hercegovačkih Jevreja. Mora biti edukacija u školi i akademskoj zajednici. Moramo učiti i o holokaustu i o genocidu, da bi mlada generacija shvatila da ovo zlo koje se dešavalo nije samo zlo pustih brojki, nego da su živi ljudi spaljivani, da su živi ljudi nestajali, da je jedan narod trebao biti potpuno uništen. Zbog tih razloga, ako to ne nauči u svojim školama, u svojim kućama, u svojim vjerskim zajednicama i crkvama, zlo će se ponovo dešavati. Volimo i poštujemo jedne druge, zbližimo se i odajmo počast na današnji dan svim onim koji su nevino stradali i koji su žrtve nacionalizma i svih drugih ružnih pojava u današnje vrijeme. I danas se pamte svijetli primjeri spašavanja Jevreja, osobito njihovo skrivanje od nacista u sarajevskim obiteljima Hardega, Korkut, Perkušić, Vid, o čemu govori i film Moj špansko-bosanski život, priča Hane Gušić-Montiljo, prikazana na komemoraciji. Da govorimo o velikim ljudima koji su rizikovali život da spase svog komšiju. I to se desilo i u ovom prethodnom ratu. To treba potencirati i na tome treba stalno raditi. Jer kako je to u našoj novijoj historiji posvjedočio svojom žrtvom Srđan Aleksić, spašavajući prijatelja Bošnjaka, nema nam života jednih bez drugih.
Toliko u Dnevniku. Danijela Mijatović donosi informacije iz sporta. Ostanite i dalje uz program Federalne televizije. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.